Prednost pri zapošljavanju boračkih kategorija se ne poštuje, ističu u odboru porodica poginulih i zarobljenih boraca. S druge strane, stimulacijom privatnim preduzećima dao bi se postica i zapošljavanju djece poginulih boraca, ističu u ovom odboru. Zbog svega očekuju što skoriji sastanak sa resornim ministrom i da konačno konkursi pri zapošljavanju budu obavezni, što se uporno odbija. Jedino imamo primjerku i zamjerku da ćemo istirati dalje da izmjene zakona prilikom zapošljavanja, to jest obavezno objavljivanje konkursa u javnim ustanoma prilikom zapošljavanja djece pogledanje boraca i ratnih vojnih valida i devonisani boraca. Da to bude obavezno sistem konkursa, razumijete. E to nam nisu važili, a to je i ono što pravi problematiku da ima samo zapošljavanje strane što je sistem konkursa, ipak bi vi više mogli utjecati da se zaposle naše kategorije. A trudit ćemo se i dalje znači da dođe do te izmjene zakona. Porodice poginulih i zarobljenih ne predaju se nikada i je riječ o traženju nestalih. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite objećao im je da će do kraja septembra biti održan još jedan okrugli sto na ovu temu odbor porodica poginulih boraca izrazuje jedno nezadovoljstvo takvim odnosom ministra prema odboru porodica poginulih, a posebno prema porodicama nestalih lica koji je obećao i čvrsto rekao da će u roku 30 dana održati novi okrugli stovo, međutim evo, do današnjeg dana još nije taj sastanak održan. U odboru ratnih vojnih invalida konačno su dočekali da uđu u sastav interesornog tijela vlade Republike Srpske. Očekuju da im vlada ispuni davno dato obećanje i donese uredbu o stambenom zbrinjavanju do kraja godine. Nedavno su održali sastanak sa ministrom zdravlja te predstavnicima Fonda zdravstvenog osiguranja na kome su iznijeli stari problem nabavke neadekvatnih i jeftinih ortopedskih pomagala. Sad na lično moj predlog, znači i ministar i direktor fonda su uvažili da se formira komisija gdje ćemo biti pored nekih nalistih organizacija naš odbor kao najbrojniji da nijedan pravilnik i cenovih ne može se donijeti dok ta komisija zajednička koja je sastavna znači i od ministra, ministarstva zdravlja, fonda zdravstva i osiguranja, ministarstva borača, boraca i nas, indolijskih organizacija, znači predstavnika, ne može se donijeti ni raditi nešto bez toga. Ratni vojni invalidi nezadovoljni su i time što su potpuno isključeni u tijelima na nivou Bosne i Hercegovine.